koji ćemo mi, nažalost, ja zaista moram reći po stoti put da je najviše stil novinara, medija, javnosti, jer se stiče dojem da u instituciji niko ništa ne radi i da mi samo kukamo već 15 godina. Naravno, to nije tako. Odnosno, tako je za isfrustrirane ljude i zlonamjerne kvazi naučnike koji imaju neke jeftine dnevno-političke ili lične interese ili fix ideje. Mi smo ipak kroz ovih 15 godina, bez obzira na neriješen pravni status, uspijevali opstati zahvaljujući, to ipak treba reći, dugo godina kantonu Sarajevo koji je u punom iznosu finansirao ovu instituciju, a kasnije, zahvaljujući Ministarstvu civilnih poslova koje je obezbeđivalo oko 850.000 maraka, kantonu Sarajevo koje je obezbeđivalo oko 160.000 maraka, Ministarstvu civilnih poslova koje je obezbeđivalo zaista grijanje, to je ogromna stavka zadnjih 4-5 godina, obzirom da imamo 4 zgrade, 15.000 kvadrata, koje su realno veliki troškovi. Problem i u takvom situaciji ostao je i dalje vrlo veliki, jer i ta sredstva nisu dovoljna za naše dostatno minimalno finansiranje. Međutim, ni u najgorim prognozama i najveći pesimisti nisu mogli predvidjeti da tokom 2011. neće doći do usvajanja budžeta. Mi nismo, dakle, redovna budžetska ustanova, nego dobijamo novac uz pomoć programa sufinansiranja. Dodatno nas je, da tako kažem, uništila informacija koju smo dobili praktično preko medija da se kalkulira osvajanje budžeta na razini Bosne i Hercegovine u iznosu sredstava utrošenih kroz privremeno finansiranje iz 2011. dakle ove godine, prema čemu ta sredstva Ministarstva civilnih poslova i Vijeća ministara praktično neće biti uplaćena dvije godine, a vjerovatno i više. I bez te činjenice pokušavali smo u čitavu godinu dana animirati odgovorne ljude i u kantonu, i u federaciji, i u gradu, i na državnoj razini. Obavijestili smo sve i najtrećerazrednije funkcionere, nosioce nekakvih vlasti, bilo zakonodavne ili izvršne, pa ću samo spomenuti Gradsko vijeće Sarajeva, gradonačelnika i svih vijećnika imenom i prezimenom. Cjelokupnu vladu kantona Sarajevo, premijera i sve ministre imenom i prezimenom. Cjelokupnu skupštinu kantona Sarajevo, sve poslanike imenom i prezimenom. Cjelokupnu vladu federacije, premijera i sve ministre imenom i prezimenom. Cjelokupan parlament federacije, oba dva doma, sve zastupnike imenom i prezimenom. Državni parlament, dakle, sve poslanike poimenično. Vijeće ministara, ministre. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine, sva tri člana. OHR Valentina Incka. Sve predsjednike i rukovodstva parlamentarnih stranaka i oni na vlasti, i oni u opoziciji, SDA, SDP, Stranka za BiH, SBB, SDS, SNSD, HDZ BiH, HDZ 90, HSP, Narodna stranka Rado za politika i već ne znam ja koga sve ne. Upozoravali smo da će situacija koja slijedi zaista biti dramatična i da mi pod ovakvim okolnostima više nećemo moći raditi, osim ako nije rješenje da ljudi dolaze na posao godinama bez plaće, a da se Elektroprivreda, Telekom i ostali obavežu da će nam svoje usluge, struju, telefon, vodu i ostalo davati besplatno, što naravno
ne može biti. Rezultat svih ovih kontakata, službenih, pismenih, usmenih, telefonskih sastanaka, na pogodinu dana je jedno veliko ništa. Dakle, bit ću malo ironičan, ništa ne funkcionira, a sve je u skladu sa zakonom, sa ovlastima, sa nadležnostima, niko nije odgovoran, a ništa nije u redu. Dodatni problem predstavlja činjenica da će obzirom na nedostatak sredstava i neuplaćivanja ni režijskih troškova, dakle da ne govorimo o plaćama uposlenih koji 6 mjeseci nisu primljene, doprinosa, penzionog, zdravstvenog, svega ostalog, početi dolaz, to je sigurno nije važno, za 10 dana ili za 50 dana do gašenja struje, vode, telefona. Mi imamo besplatno grijanje, ali to grijanje funkcionira uz pomoć pumpi naših podstanica koji rade na struju. Alarmni bezbjedonosni sistem institucije naravno ne radi na vjetar, nego na struju. Sve će to biti isključeno. Instalacije, obzirom da ide januar, februar, mogu samo popucati na tim minusima. Voda u radijatorima, vodovodne cijevi, dovodi vode i tako dalje. Dakle, kad dođe do te situacije, ona će doći na 5. januara ili 18. februara, nije ni važno, mi apsolutno više ne preuzimamo nikakvu odgovornost za ono što slijedi, a slijedi, dakle, totalni kolaps sistema, ugrožavanje bezbjednosti institucije i kolekcija koje se ovdje čuvaju. Ja i sada apeliram, zaista, evo, ako je javno, putit ćemo mi možda i zvaničnu molbu, bar ako dođe do tog da kantonalni MUP preuzme obezbjeđenje objekta da ne bi došlo do neželjenih situacija, pljački, otimanje itd. Onome šta mi čuvamo, koje bogatstvo imamo, ja stvarno ne znam da li više ima razloga da ponavljamo. Ja do sad nisam, uglavnom sam isticao značajnost, čak nemogućnost procjene naših blaga šta se ovdje čuva, ali eto, možda će biti zanimljivo za javnost reći da se u ovim, između ovih zidova čuvaju kolekcije koje su neprocjenjivog značaja ili bi se nekim grubim procjenama mogle, dakle, njihova vrijednost kalkulirati u iznosima vjerovatno i više stotina miliona maraka. Ako dođe do totalnog kolapsa sistema i ugrožavanja institucije, odnosno onoga što mi ovdje čuvamo, za neke stvari popravnog nema. Dakle, ako dođe do oštećenja nečega, ne daj Bože otuđenja, tu kasnije ni uplata milijardi pokvarenu situaciju neće moći popraviti. Ja ne mogu stvarno biti potpunosti negativan i reći da je lako ovaj problem riješiti. Mi smo jednostavno dovedeni u situaciju da postanemo prvorazredni politički problem, dakle naš pravni status, koji bi se u najkraće mogao ovako reći. Jedna politička koncepcija kaže da bi mi trebali biti državni muzej i poziva se, dakle, na Dayton u smislu da su svi zakoni institucije na snazi dok se ne odredi drugačije. Druga politička opcija kaže da je ustavna nadležnost kulture u entitetima, odnosno u federaciji u kantonima. Oni koji se kofol deklarativno bore za Bosnu i Hercegovinu, KFOR, dakle, prevashodno do juče je to bila stranka za BiH, sad je SDA i SDA, danas je SDA i SDP, znači oni koji su na vlasti. Ne vjerujem da bi bilo bolje da dođu oni koji su na opoziciji na vlasti, dakle, da ne bi neko pogrešno shvatio i rekao da ja nekog forsiram, jer ne forsiram.